hip-hop predstavlja neku vrstu izbacivanja i iskazivanja emocija. Nekad lepih, nekad loših, ali to je moj način da kažem šta osjećam zapravo. Meni hip-hop predstavlja, mislim, predstavljao mi je kao hobi, ali sada mi je to bukvalno u svakom smislu reči život. Neki ne smatraju da ovo sport jer kao šta vi radite, samo skačete. Moram da kažem da je ples jako s jedne strane ružno predstavljen kod nas u javnosti, jer svaka osoba danas može da se naziva plesačicom i plesačem. Znate na šta mislim, pogotovo tim nekim reality programima gde svako neko ko nema ni jedno zanimanje, on se predstavlja da je plesač. Smatram da je ovo jednostavno najbolji način da sklonimo decu s ulice, da sklonimo decu sa nekih tih nekih društvenih mreža. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 5, to! Imamo tu neku energiju i taj neki, da kažem, šarm koji stvarno privlači i sudije na takmičenjima i ljude koji nas gledaju i sve to. Imamo taj neki, kako danas zovu, vibe. Prvo nam daje mnogo veliku motivaciju da nastavimo jako, da treniramo često, da se trudimo zapravo. I pa imamo velike očekivanja, iskreno. Mi se nadamo da će država imati sluha i što se tiče naše strane plesa, pošto dosta talentovane dece, i smatram da je ovo najlepša reklama koju mi možemo da pustimo u svet, jesu naša deca. Jedan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125,